Bošnjački narod je upao u klopku obožavanja stranačkih i vjerskih funkcionera. Živi se bez kritike, bez ukazivanja na zlo i upućivanja na dobro, što je uzrok svih bošnjačkih bolesti i slabosti. Ko se usudi da kritikuje Tita i partiju, odmah je otpadnik i nevjernik. On razbija i bratstvo i jedinstvo, baš kao u Sjevernoj Koreji. A šta? Ako se zlo zaleglo u samoj islamskoj zajednici s ciljem da iznutra izjede i uništi najstariju bošnjačku instituciju? Šta ako je neko razumio da je najkraći put do uništenja Bošnjaka kompromitacija i urušavanje islamske zajednice? Pred nama su konkretna upozorenja i konkretna pitanja. Ko je pomjerao ezan za 5 minuta i zašto? Ko je na hudbi za dan armije izmislio bošnjačke ekstremiste koji napadaju na Bosnu i Hercegovinu? Ko je pokrenuo hajku na takozvane paradžemate i optužio nevine ljude da su teroristi, kako bi agenti SIPE imali alibi za napad na nedužne džematlije? Ko je pozdravio hapšenje nevinih 13 Bošnjaka u akciji Rez, a među njima jednog dobitnika Zlatnog Ljiljana, koji su oklevetani da hoće u Sarajevu ubiti 100 turista za Novu godinu? Ko je sazvao 37 takozvanih bošnjačkih lidera da potpišu takozvanu zajedničku izjavu kojom optužuju Bošnjake da su leglo terorizma? Ko je obrisao riječ genocid iz hudbe o Srebrenici, te iz Mađarske poručio da nad Bošnjacima nije bio genocid, već su bili ratni zločini? Ko je kazao da su za Srebrenicu krivi neodgovorni pojedinci kod Srba, čime je oslobodio krivice državne strukture Srbije i Karadžićevog entiteta? Ko je rastjerao bošnjačke intelektualce od učešća u radu islamske zajednice? Ko je toliko ponizio imame i njihovu inteligenciju da izvan džamije ne smiju ni misliti ni postojati? Ko je počeo progoniti islamske učenjake kao u vrijeme komunističke partije? Ko je napravio haos među džematima u dijaspori, koji su do prije 5-6 godina složno, slobodno i odano radili za interes islamske zajednice? Sve ovo i još gore događa se pred nama, a mi šutimo i trpimo u ime vjerske discipline. Mislimo da je obožavanje funkcionera kao da su evlije naša vjerska obaveza. Nije i ne može biti. Sve što postoji na dunjaluku, u narodu, može ostati zdravo i korisno samo pod uvjetom da bude kritikovano. U ovom času kritika je najviši čin odanosti vjeri i islamskoj zajednici. Tvrdimo, a pred nama su stotine dokaza, da je stanje u džematima dijaspore bilo odlično prije nego je Rejs Kavazović poslao svog direktora Razima Čolića da napravi haos i pometnju. Pod optužbom da će postati otpadnici ako svoju imovinu i ingerencije ne predaju sarajevskom rijasetu, džemati u dijaspori su se našli pred izborom. Neki su nasjeli, neki su odbili. Ovi što su odbili došli su na crnu listu kao otpadnici od vjere. Ne radi se o rekla kazala vijestima, već o konkretnim aktima islamske zajednice koja kompletne džemate u dijaspori proglašava otpadnicima. Bošnjak koji u ove džemate zađe, sebi je zatvorio vrata islamske zajednice. Šta je to nego hajcanje sukoba i podjela među Bošnjacima? Analizirat ćemo u nastavku 3 različite priče, koje svaka iz svog ugla svjedoče stanje cjeline. Primjer patriotizma i odgovornosti je kad neki džemat dijaspore ugosti bošnjačku djecu iz Ahmića i Srebrenice. Toj djeci koja odrastaju direktno na izvorištima tuge i traume, sevap je obezbijediti
ekskurziju u inostranstvo, da osjete pažnju i poštovanje našeg naroda. Jednu takvu aktivnost uspješno je realizirao Islamski kulturni centar Grac. Održan je historijski čas o genocidu u Srebrenici i Ahmićima, a džematska djeca iz Graca, Ahmića i Srebrenice su sklopila trajna prijateljstva. Odmah iza ovog događaja uslijedio je represivni dokument Islamske zajednice, upućen kao prijetnja glavnim imamima, u kome se kaže, citiramo: budući da se radi o posjeti džematu koji djeluje izvan sistema, nanesena je šteta ugledu Islamske zajednice, završen citat. Šta to šteti ugledu Islamske zajednice? Da li historijski čas o genocidu? Da li radost za djecu iz Ahmića i Srebrenice? Kakav je to ugled koji se gradi na zabranama vrlina i dobrote? U nastavku ovog policijskog saopćenja se dodaje da su, citiramo, uslijedile brojne reakcije od strane legalnih džemata, ali i uprave za vjerske poslove rijaseta, završen citat. Islamska zajednica plasira laž o postojanju takozvanih legalnih i takozvanih nelegalnih džemata, jer su u zapadnim državama svi džemati svakako umreženi u tamošnji pravni poredak. Njihova veza sa Islamskom zajednicom u Sarajevu nema nikakvu pravnu težinu i izbor je slobodne volje. U zaključku ovog saopćenja se obavještavaju glavni imami da su dužni obavijestiti uposlenike Medžlisa da je, citiramo, odlukom rijaseta zabranjena službena posjeta džematima izvan BiH koji djeluju izvan sistema, završen citat. Ako ovaj ultimatum svedemo na realno pitanje, a zašto? Da li su to ratni zločinci? Da li su kriminalci? Čime su zaslužili takav progon? Ne možemo dobiti razuman odgovor. To što su ljudi gradili džamiju u dijaspori i što odbijaju da im se otme kontrola nad imovinom koju su stvarali, sasvim je normalno i očekivano. To što Islamska zajednica od džemata u dijaspori i dalje hoće zekat, hoće pare, hoće obaveze, ali im više ne da nikakva prava, je poniženje na koje mnogi nisu pristali.